Projekat rehabilitacija puteva u istočnoj Srbiji je jedan od projekata Evropske unije iz programa podrške opštinama istočne Srbije koji sprovodi Evropska agencija za rekonstrukciju. Realizacija projekta rehabilitacija deonica javnog puta prvog reda M25 Kladovo-Zaječar-Niš započeta je u martu 2006. godine, a nakon završetka izrade glavnog projekta rehabilitacije, aprila 2007. raspisan je tender za izbor najpovoljnijeg izvođača radova na rehabilitaciji predmetnog putnog pravca. Radovi su počeli avgusta 2007. godine, a danas je i završena realizacija projekta rehabilitacije 9 deonica puta M25 na delu od Kladova preko Zaječara do Niša u dužini nešto većoj od 30 km. O značaju puta M25 za region govori šef Evropske agencije za razvoj Daniel Džuglaris. Regionalni put M25 je kičma regionalnog razvoja i saobraćajne veze u ovom delu Srbije, samim tim što je istočna Srbija veoma atraktivno turističko odredište. To kažem pre svega i zbog značaja reke Dunav koje je prirodna granica. Evropska agencija za rekonstrukciju je sa 5,2 miliona evra finansirala izradu projekta za rehabilitaciju, izvođenje radova i usluge stručnog nadzora, dok je javno preduzeće Putevi Srbije kao ravnopravni finansijski partner sa takođe 5,2 miliona evra finansiralo rehabilitaciju odabranih deonica na javnim putevima drugog i javnom putu prvog reda. Prema najavama direktora javnog preduzeća Putevi Srbije Zorana Drobnjaka, do kraja meseca biće završeno i asfaltiranje puta Bor-Zaječar preko Nikoličeva. Javno preduzeće Putevi Srbije će u ovoj godini, bitne za Srbiju i za ovaj deo, naravno i za drugi deo Srbije, raditi autoput Koridor 10 ka Makedoniji, onda ka Bugarskoj i ovaj deo vidjet ćemo oko koncesije, ako bude se krenulo se radi Horgoš, Novi Sad i naravno broj 1 što mora da se uradi, to je obilaznica oko Beograda. Šta je sa deonicom puta Bor-Zaječar preko Nikoličeva? Bor-Zaječar, znači taj put koji je dugačak 21 kilometar, evo konačno ga privodimo kraju i to će biti do kraja meseca gotovo. Znači Zaječarci i Borani mogu za 15 minuta jedan u drugi kraj da stignu. Doći ćemo to, znači kraja meseca će biti to otvaranje tog puta i onda ćemo se opet vidjeti.